Pre tačno pola veka, samo 6 godina posle osnivanja prvih centara za socijalni rad u bivšoj Jugoslaviji, počela je sa radom ustanova socijalne zaštite na teritoriji Šapca. Društvene, socijalne, ekonomske i političke okolnosti tokom 50 godina značajno su uticale na kapacitete i institucionalne mogućnosti Centra za socijalni rad, a deo te bogate istorije bit će publikovan ove godine povodom jubileja. Jubilej obeležavamo tako što želimo da se vratimo malo unazad, da pokažemo kako se Centar za socijalni rad Šabac razvijao od 63. godine. Znači, snimamo jedan, mogu reći slobodno, dokumentarni film kojim pratimo razvoj Centra za socijalni rad i izdajemo poseban broj našeg časopisa Mreža, koji također prati razvoj centra kroz ovih 50 godina. I pored slavljeničke atmosfere, predstavnici Centra za socijalni rad nastavit će sa uobičajenim aktivnostima, odnosno sa brigom o socijalnoj zaštiti građana. Mi nastavljamo opremanje ustanove za decu i mlade, takozvano popularno nazvana kuća dobre volje. Znači, od ministarstva smo dobili još 55 miliona, pardon, za kupovinu nedostajuće opreme. Planiramo to sve da potrošimo, da kupimo namenski, naravno, do nove godine, kako bi ustanova mogla da počne da radi napokon od januara 2014. godine. Isto tako, evo, tu nam je i oktobar mesec, kad obeležavamo Dečju nedelju, pa imamo mesec solidarnosti sa starima i sve one pored naših redovnih aktivnosti. U posljednjoj deceniji centar je institucionalizovanjem savremenih rešenja iz evropske prakse pokušao da unapredi položaj socijalno ugroženih kategorija. Osnivanje sigurne kuće i savjetovališta za porodicu i mlade, formiranje mobilnih timova za delovanje u neodložnim kriznim situacijama i instaliranje SOS telefonske linije samo su neki od projekata koje je centar sproveo, a kako rukovodstvo najavljuje, sa takvim programima nastavit će se i u budućnosti.